postoje dvě vrste slobode. Jedna je ona, koja je u nama, ona nam je data samim rođenjem. Hoćeš da kažeš da služba radi polovično? Kažem da ga ubijem. Druga sloboda je ona sloboda koja nastaje iz nužde. Tuđe neću, svoje ne dam. Ćutite, sram vas bilo, ćutite, jeli? Uberi nad. Svaki zatvoren sistem vodi u korupciju samog sistema. Branilac, druga sezona. Od 4. oktobra, utorkom, u 22, na Prvom.